Mladi sportisti iz Niša ponovo su zablistali. Na državnom prvenstvu u tekvondou najviše medalje osvojili su takmičari tekvondo kluba Asterix iz Niša. Tekvondo klub Asterix je postao šampion države u tekvondou za uzrast klinaca od 6 do 12 godina. Treći smo ekipno za uzrast kadeta, četvrti za juniore, što znači da je tekvondo klub Asterix među 4 najbolja kluba u državi. Mi smo ukupno osvojili 18 medalja, od toga je bilo 9 zlatnih, znači 9 prvaka države imamo u svim uzrastnim kategorijama, što je za sad najbolji rezultat ne samo tekvondo kluba Asterix, nego najbolji rezultat i jednog tekvondo kluba u našem gradu. Najuspešniji takmičari Asterixa opravdali su očekivanja, u prvom redu Iva Petrović, koja može da se podiči činjenicom da je u jednom trenutku bila svetski broj 1 u svojoj kategoriji. Iva je sa lakoćom stigla do zlatne medalje na državnom prvenstvu, a u tome su je pratili i još neki takmičari Asterixa. Kroz dva vikenda se održalo državno prvenstvo za kadete, juniore i seniore. Ja sam od zlatne medalje u konkurenciji kadeta. Imala sam prosječnu konkurenciju. Takmičila sam se na državnom prvenstvu u Beogradu u kategoriji juniori do 49 kg i osvojila sam zlato, to je prvo mesto. Mislim da mi se bilo teško posle dužeg vremena, baš zato što dugo nismo išli na neko takmičenje i ovo takmičenje je bilo dosta važno za nas. Konkurencija je također bila jaka jer se dosta takmičara prijavilo posle dužeg vremena, ali uspio sam da dođem do zlata. Ove godine smo nažalost imali samo 4 turnira i od sva 4 turnira sam uzela 4 zlata. Trebalo bi se nastavi ovako, vidjet ćemo. Na državnom prvenstvu u Beogradu zablistala je još jedna mlada tekvondistkinja Asterixa, koja je dobila priznanje za najboljeg takmičara. Učestvovala sam na državnom prvenstvu u Beogradu, osvojila sam zlatnu medalju i pehar za najbolju pionirku. Idem u osnovnu školu Ratko Lukićević, preko puta Čeira. Ja sam odličan đak, pohađam 5. razred i sve je okej u vezi škole. Teodora tekvondo trenira 3,5 godine i kaže da put do medalja nije nimalo lak ukoliko nema adekvatne podrške. Jako rano sam osvojila prvu medalju i u stvari ja kad sam pošla na prvo takmičenje, jako sam bila uplašena i u stvari izgubila sam prvu borbu i posle nisam više htjela se takmičim, ali ipak trener mi je rekao da treba da nastavim dalje i činog dana da budem državni prvak, ja to se stvarilo. Do zlatne medalje na državnom takmičenju stigao je i Bogdan Jovanović. Zovem se Bogdan Jovanović, imam 9 godina i učestvovao sam u državnom prvenstvu. Kako je bilo na državnom prvenstvu? Kakvi su bili protivnici? Kako si prošao? Pa dobro sam prošao, bilo je dobro, a protivnicu nisu bili loši. Koju si medalju osvojio? Osvojio sam zlatnu medalju. Mladi niški tekvondisti ističu da je bilo pomalo čudno jer na borilištu nije bilo publike. Ipak, ističu da im je drago da nisu uzalud trenirali i da su krenula takmičenja. Očekujem još puno medalja, još puno uspeha, još puno takmičenja i naravno još puno novih pobjeda. Pa uskoro će se održati Kup Srbije, pa nakon toga Evropsko klupsko i ja se nadam da će na Kupu da ponovimo prvo mesto i na Evropskom klupskom da uspijem da dođem do neke medalje. Za manje od 2 meseca imamo Evropsko klupsko koje bi trebalo se drži u Hrvatskoj i možda bude Evropsko prvenstvo. A za neka naredna takmičenja mladi tekvondisti Asterixa moći će da koriste i sopstvenu elektronsku opremu. Pored naše satisfakcije u smislu da smo najbolji u zemlji u određenoj uzrasnoj kategoriji, evo pre koji mesec je grad u saradnji sa tekvondo klubom Asterix uspeo da obezbedi za Ivu Petrović i za sve ostale članove našeg kluba jednu elektronsku opremu, 2 sistema borilišta, to je oprema koja se koristi na svakom takmičenju pa i na olimpijskim igrama. No, velika zahvalnost i gradu i Većniku za sport i našem gradonačelniku i gradonačelnici sada što podržavaju naš klub i decu, a mi to naravno vraćamo kroz rezultat. Veliko hvala i sportskom centru Čajer, imamo fenomenalan odnos i ja stvarno imam potrebu da to istaknem, jer bez njih, naravno, i njihove pomoći, vjerovatno ne bi mogli u ovoj meri da pravimo ovakve rezultate. Elektronska oprema u svakom slučaju predstavlja dodatni podstrek za rad, a nabavljena je zahvaljujući podršci grada. U tekvondo klubu Asterix izuzetno su zahvalni na podršci grada, a ističu i profesionalni odnos sa sportskim centrom Čajir, u čijim prostorijama svakodnevno vežbaju.